Prema riječima predsjednika Gradske boračke organizacije Miodraga Stevanovića, ova organizacija se zalaže za očuvanje tradicije odbrambeno-otadžbinskog rata. Jedna od trenutno najvažnijih inicijativa jeste da se počne uplaćivati ratni staž za borce kako bi se status boračke organizacije izdigao iz statusa obične organizacije. Naš rad se prvenstveno označava i posle 20 i nešto godina posle rata da čuvamo tradiciju uspomenu našeg otadžbinskog rata, da čuvamo uspomenu na naše poginule borce i da se trudimo da što više pomognemo našim demobilisanim borcima i ratnim vojnim invalidima. Kao što znate, na području grada Bijeljine imamo 2000 porodica poginulih boraca, imamo preko 3000 ratnih vojnih invalida i preko 20.000 demobilisanih boraca. Naš osnovni cilj, mislim, jedan prioritet koji bismo trebali da riješimo u narednom periodu je ratni staž koji, kao što znate, nije ni uplaćen, a jednostavno i ratni staž se ne ubraja u penzioni staž da bi naši borci mogli redovno da idu u penziju. Znači, nijedan borac koji nema 15 godina aktivnog radnog staža, džaba što ima ovih 8 godina ratnog staža, to mu ništa ne znači i sigurno da je to jedan od prioritetnih ciljeva što smo trebali da riješimo u narednom periodu. Šef kabineta gradonačelnika Bijeljine Mile Pejčić čestitao je slavu svim članovima i borcima, ističući da je u ovim vremenima najvažnije sačuvati jedinstvo Republike Srpske. Posebno je zadovoljstvo evo na današnji dan i kumovati i čestitati slavu organizaciji koja, evo, meni lično i svima nama treba da bude od najveće i obaveze za poštovanja i najveće obaveze da uvažimo njihove zahtjeve i da konačno jednom čujemo šta nam to poručuju oni koji su bili stvaraoci naše Republike Srpske. Ratni sekretar Rajko Banduka ističe da se rado odaziva na sve događaje koje organizuju boračke populacije, a kako je u stalnom kontaktu sa generalom Mladićem, prenio je njegove poruke. Interesuje se za stanje u Republici Srpskoj, ali o sebi, o svojim mukama ne priča puno. General Mladić, iako je teškog zdravstvenog stanja, poručio je da čuvamo Republiku Srpsku. Na svečanosti u prostorijama Gradske boračke organizacije predsjednik Miodrag Stevanović rekao je da je obaveza savremenika da čuvaju tradicije oslobodilačkog rata i uspomenu na poginule borce i da što više pomognu demobilisanim borcima i ratnim vojnim invalidima.